ovde su dva preduzeća u restrukturiranju. Prva petoljetka iz Trstenika, to je pogon koji se nalazi u Novom Pazaru, i holding kompanije, tekstilni kombinat Raška. To je ukupno negde 39 i ovamo 26, oko 65 radnika. Šta treba preduzeti da bi se ovaj zaključak vlade realizovao? Vlada je na zadnjoj sednici, kao što vam je poznato, donela zaključak kojim se nalaže poreskoj upravi da dostavi spiskove sa imenima preduzeća koja su u restrukturiranju i imenima radnika zaposlenih u tim preduzećima. Obaveza ljudi koji rade na tim poslovima u preduzećima koja su u restrukturiranju jeste da dostave imena radnika poreskoj upravi u Novom Pazaru, koja će to da prosledi Fondu za zdravstvenu zaštitu. I do 31.12.2013. godine svi radnici, bez obzira da li su izmirili ili nisu obaveze, u stvari uplatili doprinose, imaće overene zdravstvene knjižice.